ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: kao što bijaše u dane Noine, tako će biti i u dane Sina čovječjega. Jeli su, pili, ženili se i udavali do dana kad Noa uđe u korablju. I dođe potop i sve uništi, slično kao što bijaše u dane Lotove. Jeli su, pili, kupovali, prodavali, sadili, gradili, a onog dana kad Lot iziđe iz Sodome, zapljušti s neba oganj i sumpor i sve uništi. Tako će isto biti u dan kad se Sin čovječji objavi. Onaj dan tko bude na krovu, a stvari mu u kući, neka ne siđe da ih uzme. I tko bude u polju, neka se ne okreće natrag. Sjetite se žene Lotove. Tko god bude nastojao život svoj sačuvati, izgubit će ga, a tko ga izgubi, živa će ga sačuvati. Kažem vam, one će noći biti dvojica u jednoj postelji, jedan će se uzeti, drugi ostaviti. Dvije će mljeti zajedno, jedna će se uzeti, druga ostaviti. Upitaše ga na to: gdje to, Gospodine? A on im reče: gdje bude trupla, ondje će se okupljati i orlovi.